Crna Gora je otvoreni ekonomski prostor, veoma zainteresovana za strane direktne investicije, veoma zainteresovana za partnerstvo u ekonomiji i veoma spremna da omogući sve da kroz svoju ekonomsku stabilnost bude privlačna za strana partnerstva. Danas smo se dogovorili sa asocijacijom Fenix koja kuplja graditelje iz bivše Jugoslavije, da crnogorske kompanije koje imaju interesa uđu u taj konzorcijum, prvenstveno zbog nastupa na trećim tržištima, na tržištima Istočne Evrope i Srednjeg Istoka. Dogovoreno je da crnogorska kompanija Cijevna Komerc bude koordinator sa ostalim građevinskim kompanijama, gde će se na narednom sastanku potpisati ugovor o pristupanju članstva konzorcijumu Fenix. Svi koji su zainteresovani za ulaganje u Crnu Goru, da su im vrata otvorena i da ćemo uz podršku politike skinuti sve biznis barijere kako bi ovaj prostor bio atraktivan za ulaganje. Mi duboko verujemo, okupljeni oko projekta inicijative 100 biznis lidera, da je naše vreme došlo i da je ovo pravi trenutak za povezivanje i reintegraciju regiona. Kriza koja je zahvatila čitavu zemaljsku kuglu nije ni jednu od naših ekonomija ostavila neokrnjenu. Ali ako pokušamo da u svakom zlu nađemo i neko dobro, a ja verujem da u svakom zlu postoji neko dobro, onda je to upravo činjenica da nas je podsjetila da samo zajedno možemo da opstanemo i da moramo nastupati u interesu ne samo naših pojedinačnih država, nego u interesu svih građana ovih regiona, a govorimo o tržištu od 22 miliona ljudi. Crna Gora, pored navedenih podsticaja sa lokalnog nivoa, ima i jednu od najkonkurentnijih fiskalnih politika u Evropi. Sa jednocifrenom stopom poreza na dobit od 9%, koja je najniža u Evropi, stopom poreza na dodatu vrijednost od svega 17%, te dostupnosti tržištu od preko 800 miliona ljudi kroz potpisane sporazume o slobodnoj trgovini s Evropskom unijom, Rusijom, Turskom i drugim zemljama, Crna Gora se pozicionirala kao atraktivna investiciona destinacija. Efekti su isto tako u tome kada vi vidite da ljudi se lakše opredeljuju da investiraju iz jedne zemlje u drugu. Evo, imali smo nedavno primer nektara i fruktala. Poenta je da velike, vodeće, najveće kompanije, najuspešnije, utru put i ohrabre i one manje da međusobno se povezuju kapitalski. Tako da je onima koji posluju u svim državama bivše Jugoslavije lakše poslovati, jer brzina te integracije će biti bitna da u ostalom svaka zemlja svojim putem ide prema Europi, neke brže, neke sporije, ali da zapravo se otvori prostor za biznis onih koji najbolje razumiju kako je ovdje poslovati.